U toku redovne skupštine Jiu-Jitsu Saveza Republike Srpske zaključeno je kada je u pitanju prošla godina da se može biti zadovoljno postignutim rezultatima i ostvarenim zadacima, pogotovo kada se ima u vidu da su poplave i stanje u Republici Srpskoj tokom maja i juna prošle godine neminovno uticale i na ovaj sport. Ocenjujem znači rad Saveza kao dobar, postignuti su dobri rezultati, svi izvještaje evo, su jednoglasno usvojeni, znači programski ciljevi koji su bili donešeni na prošloj skupštini su ispunjeni 100%. Planiramo znači u ovoj godini u RS-u znači biti održano Balkansko i svjetsko prvenstvo 2015. Kada je u pitanju jiu-jitsu sport, gro klubova dolazi iz poplavljenih područja, mi moramo biti zadovoljni sa ostvarenim rezultatima u 2014. godini. Uspjeli smo dijelom da ispunimo ono što smo planirali 2013. godine. Za 2014. godinu plan i program je ispoštovan, hajmo reći dijelom, i imali smo priliku da učestvujemo na domaćim, na inostranim takmičenjima, imali smo priliku da organizujemo i međunarodne turnire. Ja bih izdvojio takmičare iz jiu-jitsu kluba Minotaur Banja Luka, izdvojio bih također takmičare iz jiu-jitsu kluba Jedinstva iz Doboja i takmičare jiu-jitsu kluba Slavije. Na skupštini su jednoglasno usvojeni i finansijski izveštaj Saveza za 2014. godinu, izveštaj o radu takmičarske, sudske i dan komisije za prošlu godinu, kao i izveštaj o radu selektora i trenera reprezentacije i disciplinske komisije. Raspravljano je i učešću jiu-jitsu klubova iz Republike Srpske u Jadranskoj ligi, a utvrđen je i kalendar seminara i takmičenja za tekuću godinu.